Naša Suzana Ćetković je spremna i u nastavku govori o jednoj lijepoj manifestaciji koja će okupiti i male i velike, odnosno cijelu porodicu i to tokom ovog vikenda. Je li tako, Suzana? Upravo tako, Marija. Prije svega, dobro jutro. Kako izgleda, lijep je dan pred nama, pa je red da započnemo ovo naše druženje jednom lijepom informacijom. Kako si i kazala, Porodica Fest, 4. po redu, bit će održana upravo u ovom parku. On će dakle da oživi u subotu u parku ispred dvorca Petrovića. Sad detaljnije o samoj manifestaciji govorimo u nastavku sa Katarinom Čarapić i Tanjom Ašanin ispred Udruženja roditelji. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama, žena. Dobro jutro i vama. Eto, mi ćemo ovako naizmjenično govoriti, pošto ste obje u organizaciji. Poslije 2 godine pandemije opet se vraćamo u manifestaciji koja je okupila na hiljade roditelja i djece, je li tako? Uživali su u lijepim trenucima baš u ovom parku. Je li se atmosfera već zagrijala? Tako je, radost ove godine vraća u park konačno. Kao što ste rekli, upravo ovdje gdje se sada nalazimo u parku ispred dvorca Petrovića na Kruševcu, ove subote, dakle 14. maja sa početkom u 11 sati bit će održan Porodica Fest, najveći festival roditeljstva u našoj zemlji. Mi smo onako uzbuđeni, jedva čekamo posle ove pauze da sve to počne. Fest organizuju Udruženje roditelji i njegovo socijalno preduzeće Kreativa Lab, a u partnerstvu sa glavnim gradom i firmom PG Sound uz podršku shopping mola Delta City i firme Kodio. Cijelodnevni program počinje u 11 časova. A čime ćete otvoriti program? Biće otvoren svečano tradicionalnom promenadom biciklista koji organizuju iz nevladine organizacije Biciklo.me. U tom će učestvovati biciklisti svih generacija. Nakon toga smjenjivaće se bogat zaista sadržaj kako na atriumu ispred dvorca Petrovića, tako i ukupno 11 zona i mi u Udruženju roditelji obećavamo da je program ove godine najbogatiji ikada i ovih godina smo imali samo pozitivne negdje povratne reakcije roditelja i djece. Oni roditelji koji nisu do sad dolazili često nas pitaju da li je to događaj za djecu ili za njih, ali svi oni koji su do sad bili znaju da je to ne jedna nego širok spektar aktivnosti cijelog dana za obje generacije i da će tog dana u prirodi uživati jedni i drugi. Svakako, hajde sada malo da razgovaramo o samom programu. 11 zona smo pomenuli. Katarina, šta to sve očekuje posjetioca? Tako je, kao što je koleginica Tanja rekla, ove godine smo napravili mnogo raznovrstan program, što znači da imamo i mnogo više zona u odnosu na prethodne godine. 11 tematskih zona, u okviru svih tih zona obrađivat će se prosto posebne teme i radit će se, da kažem, drugačije aktivnosti. To su umjetnička zona, naučno-istraživačka zona, zona edukacije i zabave, čitalačka zona, zona zdravlja, sportska zona, izviđačka zona, NTC zona, ekozona i naravno na kraju, kao i svake godine, sve ove zone moramo zaokružiti jednom piknik zonom, što znači da će ovdje u parku biti postavljena, da kažem, ta piknik zona gdje će roditelji imati priliku da od svih ovih dešavanja u parku što se događa toga dana, da prosto odmore u ovoj prijatnoj ladovini sa svojom djecom, tako da negdje sugerišemo roditelje da se prosto opreme, da kada krenu u subotu ovdje u parku da znaju da će sigurno ostati čitavog dana, jer iskustvo sa prethodnim godinama nam je prosto tako da roditelji i djeca teškog srca, ukoliko zbog nekih drugih obaveza moraju napustiti park, da oni prosto napuste. Ono što želim da naglasim jeste da se roditelji detaljno svim ovim aktivnostima mogu informisati na portalu roditelji.me. Dakle, tu je čitav program sa satnicama gdje prosto roditelji mogu vidjeti šta je to što najviše odgovara njihovom djetetu, odnosno koji su afiniteti samog djeteta, ali i roditelja, jer moramo naglasiti da imamo dosta aktivnosti gdje će se prosto zabaviti i roditelji. I ono što je također super jeste što u subotu u samom parku će sve ove zone biti označene kako bi se roditelji lakše snalazili, da kažem, u prostoru, ali i u vremenu, zato što ćemo označiti sve ove aktivnosti, dakle, kao što sam rekla, terminski i u svakom momentu ću oni imati, da kažem, dostupne informacije. A koja je zona negdje možda najprivlačnija djeci?
Pa znate kako, sve one zone koje smo ostavili od prethodnih godina i to je definitivno ono što nam je povratna reakcija, odnosno feedback od djece i roditelja pokazalo da je to ono prosto hit i to moramo imati. Najbrojnija i ono što negdje super bude jeste upravo ta umjetnička zona, zona edukacije, sportska zona i oni su možda i najbrojnije, najviše sadržaja imaju, ali svakako da smo pratili prosto reakcije prethodnih godina i ove godine napravili ono što su nam možda negdje malo više sugerisali, ali i s obzirom da smo prethodne godine, odnosno ne prethodne, već prije 2 godine park napunili više od 10.000 posjetilaca. Ove godine smo prosto bili primorani da obezbijedimo mnogo više sadržaja. Osim ovih aktivnosti po zonama, odnosno konkretno radionica koja će biti u parku, imamo i taj glavna dešavanja u centralnom atrijumu dakle parka. Tu će biti određene plesne školice, muzika, hor, zatim predstave sa gradskim pozorištem. Učenici Božidar Vuković Podgoričanin će također izvesti predstavu i ono što bih također pomenula biće cirkusna tačka koju će izvesti centar Don Bosco. Dakle, ovo su samo neke stvari da vam malo naglasim šta će sve biti, ali zaista pozivam sve roditelje da posjete portal roditelji.me i detaljno se informišu šta je to šta će biti na našem programu. Hvala. Da se vratimo malo i koleginici. Do kada će biti, da li prije svega da vas pitam, hoće li biti neki specijalni gosti? Cijelog dana imamo veliki broj gostiju, kao što je koleginica Katarina pomenula, bit će tu i plesne škole i onaj muzički dio gdje će nastupiti Nina Žižić, naša poznata pjevačica, kao i solisti grupe D-Mol, ali onako baš širok spektar svih tih aktivnosti kako na Bini, tako i u svim ovim zonama bit će iznenađenje, odnosno animatori, negdje cijeli sadržaj cijelog dana kako u zonama, tako i na Bini gdje mogu uživati i roditelji i djeca. I za kraj, čisto da napomenemo, u čast Međunarodnog dana porodice koji se obilježava širom svijeta 15. maja, ova manifestacija će biti održana u subotu 14. maja, počinje u 11 sati, a do kada će trajati? Tako je, u subotu 14. maja ovdje u parku ispred dvorca Petrovića na Kruševcu, počinjemo ujutro 11 sati i tu smo negdje do večernjih sati, odnosno 9 sati kad će program zatvoriti bioskop na otvorenom, odnosno prikazivanje filma za naše najmlađe drugare. I zaista se radujemo da taj Međunarodni dan porodice provedemo onako svi zajedno u velikom broju. Iskreno vjerujem da će nas i vrijeme poslužiti, tako da nema razloga da svi tog dana ne budemo u parku. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Dakle, mislim da smo vas dovoljno informisali kada je u pitanju manifestacija Porodica Fest. Preostaje samo da 14. maja dođete u ovaj park kod dvorca Petrovića i uživate u socijalizaciji i druženju. A sada 8 sati slijede i najvažnije vijesti sa našim kolegom Danilom Ajkovićem.